Ljudi, pozdrav! U zadnjem postu govorio sam vam o dva principa treniranja kralježnice. O principu mobilnosti i o principu stabilnosti. Danas ću malo više pričati o mobilnosti ili pokretnosti kralježnice. Dakle, prvi preduvjet za zdravlje kralježnice je mobilnost, to je pokretnost. Što više možemo kontrolirati pokrete u kralježnici, što više možemo sagibati kralježnicu u raznim smjerovima, što više ju možemo segregirati pokret u njenim dijelovima, to ćemo imati veći opseg pokreta i kralježnica će biti zdravija. Dakle, veći opseg pokreta znači manje kompenzacija u našem tijelu. Kako bi to razumjeli, moramo znati da svaki pokret živi na nekakvom spektru. U ovom slučaju spektar je linija između dva ekstrema. Svaki pokret koji radimo ima 3 dimenzije ili 3 ravnine kretanja. U svakoj toj ravnini kretanja postoje 2 mogućnosti pokreta našeg zgloba. Dakle, ekstrem na jednu stranu i ekstrem na drugu stranu. Dakle, kad govorimo recimo o pomicanju kralježnice, onda govorimo u jednoj ravnini govorimo o sagibanju, dakle o fleksiji ili o ekstenziji ili ispružanju kralježnice. U drugoj ravnini govorimo o rotaciji u jednu stranu i govorimo o rotaciji u drugu stranu. I u trećoj ravnini govorimo o sagibanju na jednu stranu i sagibanju na drugu stranu. Dakle, sve te 3 ravnine kreiraju trodimenzionalni pokret. Zdrava kralježnica koja ima mogućnost ulaska u oba dva ekstrema unutar sve te 3 ravnine nalazit će se u centru. Iz tog centra svaki mišić ima jednaku priliku se i izdužiti i skratiti. Zato je vrlo korisno znati gdje se mi nalazimo na tom spektru. Jesmo li više savijeni ili smo više ispruženi? Jesmo li više zarotirani u jednu stranu ili smo više zarotirani u drugu stranu? Ukoliko smo više savijeni nego što smo ispruženi, količina savijenosti koja nam ostaje na raspolaganju je smanjena. A iako mislimo da imamo više prostora za ispružanje, zapravo je suprotno, baš zahvaljujući smanjenom ukupnom rasponu pokreta unutar naših zglobova, to jest unutar naše kralježnice. Dakle, rad na opsegu pokreta je prva pretpostavka za naše zdravlje. Što više možemo ući u oba ekstrema, unutar sve 3 ravnine, to ćemo imati veću pokretnost u našim zglobovima i imat ćemo manje kompenzacije u našem tijelu. Evo, nadam se da vam je ovo bilo korisno, toliko od mene za danas, a sljedeći put ću vam pričati o principu mobilnosti. Toliko od mene, pozdrav!